Poštovani gledalci, dobar dan. Počinje hronika Pirotskog okruga na dlanu. Poslednji vikend u julu je za nama, a tokom minulog vikenda bilo velikih saobraćajnih gužvi na putevima i graničnim prelazima. Na granici se čekalo i do 4 sata na izlazu iz Srbije. Naša ekipa bila je jutros na ovom graničnom prelazu, proveravali su kakva je trenutna situacija i kako reaguju putnici. Poznata rock grupa Van Gogh nastupila je u subotu u Pirotu. Frontmen grupe Zvonimir Đukić Đule rekao nam je da predano rade na novim pesmama i da bi novi album trebalo da bude objavljen na jesen u oktobru. Vidjet ćete kako je bilo na koncertu. U galeriji Čedomir Krstić pre nekoliko minuta otvorena je izložba udruženja vajara iz oblasti Makao u Kini. Saznaćete više o izloženim radovima. A govorit ćemo i o aktivnostima istorijskog arhiva u Pirotu. Gošća Hronike je direktorka ove ustanove kulture Ivana Kostadinović. Imate mnogo razloga da ostanete uz naš program narednih 30 minuta. Počinjemo emisiju pregledom Vesti dana. Više od 20.000 vozila prešlo granični prelaz Gradina tokom vikenda. Mnogobrojne aktivnosti istorijskog arhiva u narednim mesecima. Grupa Van Gogh nastupila u Pirotu. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Tokom letnjih meseci u jeku turističke sezone velike su gužve na graničnim prelazima. Zadržavanja na najfrekventnijim graničnim prelazima su i do 4 sata, tako je bilo juče na Gradini. Ovaj granični prelaz je tokom vikenda prešlo oko 95.000 putnika. Ekipa televizije Pirot bila je jutros na ovom graničnom prelazu. Ovo je uobičajena slika na graničnim prelazima tokom letnjih meseci. Granični prelaz Gradina je tokom vikenda prešlo 22.000 vozila. Juče je na ovom graničnom prelazu bilo 9 traka kroz koje su prolazili putnici, a čekali su i do 4 sata. Tokom današnjeg dana na izlazu graničnog prelaza Gradina bilo je 7 traka, a zadržavanja su do 90 minuta. Za sada ja mislim da je ovaj vikend bio najgori i najteži. Sad očekujemo polako da ulaz u Srbiju bude opterećenije. Pa mi vršimo našu internu analizu rizika i selekciju putnika da, znači, u ovoj velikoj količini vozila i putnika izaberemo ljude koji su skloni ili koji imaju načina da krše carinske propise. Do što se tiče kolega iz granične policije, oni u pojedinim slučajima rade na minimumu dozvoljeno minimumu kontrole putnih isprava da bi mogla sva ova masa ljudi da što pre stigne svojim kućama. U odnosu na isti period prošle godine, sada je povećan broj putnika i vozila na Gradini za oko 10%. Iako ima onih koji su na put krenuli zbog letovanja, najviše državljana Turske koji se vraćaju u svoju zemlju. Mi smo iz Nemačke. Juče smo stigli do graničnog prelaza i bila je ogromna gužva. Inače, putujemo do Turske. Putujemo do Bugarske. Čekali smo gotovo 3 sata. Gužva je i na srpskoj i na bugarskoj granici. Krenuli smo na more u Bugarsku. Čekamo manje od 1 sata. Ja sam iz Nemačke i često putujem. Granicu lakše i brže prelazim na srpskoj nego na bugarskoj strani. Veće gužve na ulazu u Srbiju očekuju se već tokom narednog vikenda. Ukoliko se pripremate za polazak na put i prelazak granice, na sajtu Automoto Saveza Srbije možete da se informišete o prohodnosti puteva kao i o zadržavanjima na graničnim prelazima.
Da biste izbjegli ovakve gužve, preporuka Automoto Saveza Srbije je da koristite alternativne granične prelaze. Budite obazrivi i srećan put ukoliko putujete i lepo provedite dane odmora. Još jedna korisna informacija ukoliko putujete. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije obaveštavaju da su u saradnji sa kompanijom Mastercard na svim čeonim naplatnim stanicama instalirani POS terminali za beskontaktno plaćanje putarine Mastercard i Maestro karticama radi bržeg prolaska vozila kroz naplatne kanale. Javno preduzeće Putevi Srbije je na naplatnim stanicama Subotica, Stara Pazova, Beograd, Niš, Preševo, Dimitrovgrad, Šid, Šimanovci i Preljina omogućilo učesnicima u saobraćaju da putarinu plate prislanjanjem kartice na čitač bez unošenja PIN koda, saopštava iz ovog javnog preduzeća. Još jedno podsjećanje da se zbog radova na održavanju državnog puta saobraćaj na deonici Blato Kruška i Sadiko Bunar Donji Striževac obustavlja u dva termina. Do 4. avgusta saobraćaj u prekidu od 9 do 12 sati i od 13 do 16 sati. Konkurs za švajcarsku podršku socijalno-inovativnih programa namenjen organizacijama civilnog društva i lokalnim samoupravama ističe 3. avgusta. Vlada Švajcarske će kroz program SwissPro finansijski podržati 25 projekata iznosom od 10 do 14.000 evra. Kroz drugi poziv, program SwissPro pružit će tehničku podršku i sredstva za sprovođenje projekata za najviše 10 lokalnih samouprava. Ukupna vrednost fonda za podršku projekata iznosi 420.000 evra. Poznati rock sastav Van Gogh nastupio je posle 6 godina ponovo pred publikom u Pirotu. Na radost ljubitelja dobrog rock zvuka priredili su energičan koncert. Koncert je organizovao Dom kulture Pirot u sklopu programa Pirotskog kulturnog leta. Jedna od stanica na aktualnoj turneji rock sastava Van Gogh bio je i Pirot. Energičnim, njima svojstvenim nastupom nagradili su publiku koja je u glas pevala poznate hitove Van Gogha. Od objavljivanja poslednjeg 10. studijskog albuma prošlo je 5 godina. Frontman grupe Zvonimir Đukić Đule najavljuje novi album sa pesmama drugačijim od dosadašnjih koji bi trebalo da se pojavi na jesen. Neki novi izraz je Van Gogh spremio, neko drugačije pismo od prethodnih koje smo slali našoj publici i verujem da će biti na radosti po volji publici. Nismo se trudili da se nikome da se dopadnemo i bili smo i ostali kako nekad, tako i sad, samo svoj. Ne povlađujemo tendencijama i aktuelnim pričama, govorimo u pesmama na naš način o životu, kakav on jeste, i negde apelujemo na to kakav bi zapravo mogao da bude bez ovih neumoljivih i besmislenih reality programa koje dolaze sa svih kanala. Za nastupe Van Gogha karakterističan je način na koji Đule neposredno komunicira sa publikom. Tako je bilo i u Pirotu. Publika je sledila njegove instrukcije tokom koncerta, a između pesama Đule je publici poručio, pored ostalog, da budu dostojanstveni i da čuvaju svoje voljene. To nisu smišljene poruke, to su neke poruke koje osetim u tom momentu pa podelim sa ljudim. Ne postoji ništa uigrano, ne postoji ništa uvežbano, pa sad kao ajdemo tim nekim putem. Zavisi kako budu bili raspoloženi. Ni od jednog koncerta ne očekujemo ništa, a dajemo sve. I samim tim svaki od tih koncerata koje sviramo bude poseban za sebe i drugačiji od prethodnog, nikad isti koncert. Jedna pesma zapravo nikad ne zvuči isto. I u tome jeste negde draži čar muzike što se pesme menjaju od grada do grada, od publike do publike. Koncert je završen pesmom Anđele moj brate i obećanjem da će Van Gogh u Pirot doći ponovo po izlasku novog albuma. Zaposleni u Istorijskom arhivu Pirot vredno rade tokom leta, pružaju podršku pojedincima u pretraživanju i korišćenju istorijske građe, pripremaju nekoliko publikacija, a imaju važnu ulogu u obeležavanju 140 godina od Berlinskog kongresa. O tome, pored ostalog, u narednim minutima razgovaram sa direktorkom Istorijskog arhiva u Pirotu, Ivanom Kostadinović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Iako je leto period kada se radi u nekom smanjenom obimu, to nije slučaj kod vas. Da počnemo najpre od onog što je trenutno aktualno.
normalno je, to je sređivanje fondova. Tako je, radimo normalno iako je leto i pored svakodnevnog rada sa strankama i usluga koje pružamo našim sugrađanima, iako nas je trenutno malo zbog godišnjih odmora u kolektivu, radimo vredno. Trenutno se sređuju fondovi Pirotsko-ćelimarsko društvo i Zemljoradnička zadruga Pirot, fondovi koji nisu do sada bili sređivani, a isto tako vrši se i revizija već sređenih fondova, revizija trenutno fondova osnovnih i srednjih škola našeg grada. Imate dobru saradnju sa Udruženjem istoričara Pirota, pružate im podršku u realizaciji programa Pirotskog kulturnog leta. Tako je, naša ustanova pojavljuje se kao podrška Udruženju istoričara Pirota sa kojim sarađujemo već nekoliko godina. Ovoga puta to je u vidu predavanja koje će naši istoričari i arhivisti, a istovremeno i članovi ovog udruženja, održati našim sugrađanima. Jedno predavanje je bilo 3. jula, 29. avgusta dolazi jedan eminentni stručnjak iz Beograda iz oblasti istorije, također na poziv naših istoričara, a 13. avgusta bit će promocija 3 filma naših mladih sugrađana pod nazivom Tragom istorije. Eto, to je jedna saradnja sa ljudima iz grada, sa entuzijastama, ovde u ovom slučaju mladim ljudima koji istražuju našu arhivsku građu, mi im pomažemo u tome, istražuju događaje iz naše bliže ili dalje prošlosti, zainteresovali su se za istorijske ličnosti i događaje našeg kraja. Do sada su uradili 2 filma o Dragoljubu Milenkoviću Grci i njegovoj pogibiji, o pogibi i identitetu, tako kažemo, neznanog junaka sa Ćeltaša, a sada spremaju i film o Hadžinešinoj buni, odnosno Hadžineši, i ti filmovi biće projektovani 13. avgusta u svečanoj sali Pirotske gimnazije. Kao što rekao ste, vi im pružite svesrdnu podršku i u pretraživanju građe, a naravno i kasnije oko obrade, korišćenja. Tako je. Njihovo istraživanje i, da kažem, pretraga po tim dokumentima javlja neku novu motivaciju za neke nove projekte, tako je, da kažem, plodonosno, i vrlo je i za nas važno da imamo takve mlade ljude koji se interesuju za naš grad i istoriju našeg grada. A to je važno da i sama ustanova bude, tako kažemo, otvorena prema građanima, prema onima koji žele da koriste tu građu. Da, stalno nam dolaze istraživači, interesuju se za svoje porodice, za poreklo svojih porodica, pretražuju rodoslove i mi smo im tu stalno na usluzi. Naravno, tu je i naša stalna delatnost, ono što svakodnevno radimo. Imamo dobru saradnju i sa drugim ustanovama kulture, sa istorijskim arhivima iz drugih gradova, eto u tom smislu da pomenem i sastanak podružnice Arhivističkog društva Srbije, koji će se održati baš kod nas u Pirotu, u istorijskom arhivu u Pirotu, 28. septembra. Gosti će nam biti arhivisti iz Vranja, Niša, Leskovca, Prokuplja i Zaječara. Naši arhivisti pripremaju interesantne teme za taj radni sastanak, eto jednog novog druženja, iznalaženja nekih novih ideja i rešenja iz oblasti arhivistike. A tokom septembra se očekuje objavljivanje jedne publikacije zavičajnog autora koji je koristio arhivsku građu za svoje delo. Tako je, vraćamo se na ono o čemu smo malo čas pričali, to je da mnogi ljudi koristići našu arhivsku građu, eto ova deca su pripremila filmove, ali neki drugi, posebno stariji naši sugrađeni zavičajni autori, već poznati i priznati u našem kraju, istražujući našu građu, napišu i knjige i pripremaju nova dela iz oblasti istoriografije, i mi smo tu da podržimo takve projekte, uvek smo raspoloženi za to. Da se vratimo na rad Udruženja istoričara Pirota, oni uz podršku Gradske uprave Pirot obeležavaju 140 godina od Berlinskog kongresa, tu ste i vi naravno uključeni, imate važnu ulogu kao što rekoh u najavi. Da, vi znate da se taj jubilej obeležava pod pokroviteljstvom grada, u njemu pored Udruženja istoričara učestvuju i druge ustanove kulture, među njima i naš istorijski arhiv koji ima svoju ulogu kao podrška Udruženju istoričara, ali i kao nosilac nekih aktivnosti, prvenstveno organizatora naučnog skupa koji će biti u tom periodu. Također pripremamo i izložbu arhivskih dokumenata zajedno sa Muzejom Ponišavlja, koji će biti predstavljeni, pretpostavljam, za sada je takav dogovor u galeriji Čedomir Krstić, eto opet saradnje između ustanova kulture. Isto tako ćemo se pojaviti i kao izdavači zbornika naučnih radova o kojima će biti reči na tom naučnom skupu, a čiji urednik priznati istoričar Miloš Jagodić, poznati stručnjak
iz ove oblasti. Sam zbornik sadrži 20 radova najpoznatijih naših stručnjaka iz oblasti istorije i historiografije. I kada smo imali ono prvo predavanje upravo o ovoj temi, tada je rečeno da se malo zna o Berlinskom kongresu i da javnost nije dovoljno upoznata sa tim šta je Berlinski kongres i koliko je on značajan za našu istoriju i za nezavisnost Srbije. A zato je lepo da se na ovaj način obeleži. Veoma je važno da se obeleži. Eto, pretražujući po medijima, nismo naišli na podatak da je neki drugi grad u Srbiji organizovao ovakvo obeležavanje. Eto, i na taj način se ponosimo, iskoračili smo i u tom smislu ispred ostalih gradova i sredina u zemlji. Još nešto, ako bih mogla da kažem, konstantno je otvoren i dalje onaj konkurs ili da kažem akcija prikupljanja starih udžbenika i želela sam da kažem da stalno dolaze naši sugrađani i poklanjaju knjige arhivu, to i dalje traje i mi smo na taj način obogatili našu biblioteku i eto i na taj način pomažemo i tim budućim istraživačima. Javljali su se stariji sugrađani i pronašli smo baš neke starije i retke knjige i vrlo smo zadovoljni zbog toga. Na taj način pomažemo i našim istraživačima, a u toku je i realizacija projekta mikrofilmovanja matičnih knjiga za koje smo mi sredstva dobili od Ministarstva kulture. Htela sam da vas pitam šta kažu oni koji donose te stare udžbenike kod vas? Sa zadovoljstvom ih poklanju. Evo, baš sad idem sa otvaranja ove izložbe i tamo sam naišla također na jednog našeg sugrađanina, poznatog novinara sada u penziji, koji je najavio da će neke svoje zapise, knjige, što čuva stare neke časopise, baš sutra doneti u arhivi. Veoma su zadovoljni, smatraju da će na taj način te knjige i dalje živeti, odnosno ti časopisi, to što ostave arhivu. Kako smo krenuli hronološki, eto da kažemo do kraja godine, očekuje se i obeležavanje dana istorijskog arhiva i publikacija još jednog arhivskog dnevnika. Da, to planiramo za 13. novembar, dan naše ustanove, to je dan kada je 1956. osnovan istorijski arhiv u Pirotu, najpre kao arhivsko odeljenje, pa se kasnije razvijao. I tim povodom opet ćemo objaviti drugi broj arhivskog dnevnika. To je jedna vrsta godišnjaka, odnosno jednog ilustrovanog izveštaja o našem radu u prethodnoj godini. Lepo se poklapa sa krajem godine, sa danom arhiva. Isto tako pripremamo i jednu izložbu tim povodom, ali o temi izložbe ćemo nekom drugom prilikom. Znači, te vas ne pitam. Prošle godine je izložba bila izuzetna i veoma posećena. Tu je bilo više stranački izbori u Pirotu. Tako je, izložba političkih plakata. Tako je, bila je veoma interesantna. Ove godine obećavam, opet će biti nešto interesantno, zanimljivo za naše sugrađane, ali za sada neka ostane pod velom tajne. Javit ćete nam na vreme. Naravno, kao i uvek. Eto, prošli smo kroz sve ono što se trenutno radi i možemo da zaključimo da ste zaista veoma vredni i želimo vam tako nastavite. Hvala najlepše. A mi ćemo informisati naše gledalce. Hvala puno. Hvala vam mnogo. Izložba Udruženja vajara iz oblasti Makao pod nazivom Putovanje preko granice otvorena je pre nekoliko minuta u galeriji Čedomir Krstić. Izloženi radovi su veoma zanimljivi, a postavka će biti dostupna negde do 10. avgusta. O ovoj izložbi za našu televiziju govorila je direktorka galerije Radmila Vlatković. Nije to samo jedna novina što se grada Pirota tiče, nego uopšte što se Srbije tiče. Zaista ovi umetnici nikada nisu boravili na prostorima naše zemlje, tako da je ova izložba izuzetna prilika da se sagleda jedna nova kultura, jedno drugačije stvaralaštvo. Jesu to vajari, grupa od 14 vajara sa negde oko 17 radova. Imamo prilike da vidimo njihov pristup savremenoj umetnosti, njihovo viđenje keramike, s obzirom da je Pirot poznat po grnčariji, dakle i izradi u terakoti. Ovo je nešto što je sasvim drugačiji pristup i jedna zaista druga kultura. U pitanju je projekat, njihov projekat, koji traje od 2016. do 2020.
U našim sutrašnjim informativnim emisijama pogledajte prilog sa otvaranja ove izložbe, bilo je zaista veoma interesantno. 13. gastromanifestacija Dani Banice u Beloj Palanci biće održana od 10. do 12. avgusta u parku Vrelo. Manifestacija je takmičarskog karaktera. Takmičenje u pripremi najbolje Banice u 4 kategorije je u subotu 11. avgusta. Prijeve za dečju radionicu, takmičenje i olimpijadu traju do 6. avgusta. Promoter manifestacije je Nenad Gladić, Lepi Brka. Za posetioce su organizatori pripremili i bogat kulturno-umetnički program. U parku Vrelo 11. avgusta u 18. sati nastupit će Neda Ukraden. Potom od 21. sat koncert će održati Ana Bekuta. Dejan Petrović i Big Band nastupaju sutradan od 21. sat. Stigli smo do sportskog bloka. U trećoj pripremnoj utakmici pred početak prvenstva Srpske lige, fudbaleri Radničkog su na svom terenu poraženi od ekipe Rtnje iz Boljevca rezultatom 2:1. U prvom poluvremenu nije bilo golova. Radnički je poveo golom Nemanja Mančića, ali su fudbaleri Rtnje izjednačili nedugo zatim u 67. minutu, a gol za pobedu postigli su u 78. minutu. Narednu proveru Beli imaju sa Trajalom iz Kruševca u sredu. Bila je to teška utakmica za gledanje, nije se mnogo vidjelo nešto kvalitetno, ali to je jedna pripremna utakmica, kontrolna i sigurno da ćemo izvlačiti pouke iz ovakvih utakmica. Evo ovaj neki ukus otprilike srpsko-ligaških utakmica koje nas očekuju, protivnik koji je putovao 3 sata da otprilike odigra ako može pola sata utakmice, ali mi smo tu da to kažnjavamo, što danas nismo uspevali. Evidentno je da su igrači umorni, da rad koji imamo svakodnevno je uzeo danak, tako da smo bili spori i teški, pa i utakmica je takva i bila. Otprilike ove utakmice nam i pokazuju koliko svaki igrač može da pruži. Ovo nije odraz ove ekipe, ova ekipa može mnogo više i bolje, tako da ne brinem za to. Fudbalski savez grada Pirota organizuje tradicionalni 62. kup grada Pirota koji se igra pod pokroviteljstvom Skupštine grada povodom slave grada. U takmičenju za kup grada učestvovaće svi registrovani fudbalski klubovi sa teritorije Pirota, članovi okružne ili gradske fudbalske lige. Finalna utakmica igra se na gradskom stadionu na dan slave grada 28. avgusta. Pehar pobednika Kupa grada brani fudbalski klub Vladimir Durković iz Berilovca. Prijava fudbalskih klubova za ovogodišnje takmičenje je još sutra u prostorijama Fudbalskog saveza grada Pirota. Izvlačenje parova prvog kola je sutra u 18. sati u Medija centru Doma kulture. Stručna strukovna organizacija sudija Fudbalskog saveza Pirotskog okruga organizuje školu za fudbalske sudije. Zainteresovani kandidati starosti od 15 do 26 godina mogu da se prijave do 1. avgusta u prostorijima Fudbalskog saveza Pirotskog okruga od 18 do 20 sati. Prozivka igračica ženskog rukometnog kluba Pirot je za nekoliko minuta, tačnije u 19 sati, u hali Kej. Prema rečima trenera ženskog rukometnog kluba Pirot Nine Tošić, u novoj sezoni pirotski klub biće pojačan za golmana jer Katarina Dinčić odlazi iz Pirota. O njima ćemo govoriti i u našim sutrašnjim informativnim emisijama. Ovo je bilo sve što smo vam pripremili za danas. Vi ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.